For me it was the first time to observe the exercise. Meni je bio prvi put da prisustvujem Iron Cat vežbi 2019. Iron Cat. This is an important exercise series for our soldiers. To je vrlo važna vežba za naše vojnike. Because we have no possibility to live firing on a water surface. Jer mi nemamo priliku da vršimo bojeva gađanja na vodi. The Iron Cat exercise series started in 2011. Vežbe Gvozdeni mačak su počele 2011. godine. And today we could observe not only the last two weeks exercise result but only the previous year's exercise results. I danas smo bili svedoci rada ne samo u prethodne dve nedelje nego i prethodnih godina. The individual training level and the unit level training level year by year was nivo sposobnosti na nivou pojedinaca kao i na nivou jedinica je sve viši. And this year exercise shows us i ovogodišnja vežba nam je pokazala the group level cooperation da je zajednička saradnja na nivou grupa brodova što je najviši nivo i najodgovorniji kao i najveći izazov combined with live fire exercise zajedno sa izvođenjem bojevih gađanja is a unique level of cooperation jedinstveni nivo saradnje. That means that the trust and confidence. To znači da su poverenje i saradnja na vrlo visokom nivou između pripadnika vojske Srbije i oružanih snaga Mađarske. The joint command, exercise command. Zajednička komanda vežbajuće jedinice. Also have a very high level of cooperation. Je takođe imala saradnju na vrlo visokom nivou. Which means that we achieve together. Što znači da smo zajedničkim snagama postigli the basic task and missions for our armies. Izvršili smo osnovni zadatak i osnovnu misiju naših oružanih snaga. Which is securing the population. A to je obezbediti sigurnost i mir stanovništvu. And preserve the peace in this region. A i sačuvati mir u ovoj oblasti. I recon evaluate the exercises excellent. Smatram i ocenjujem ovu vežbu vrlo uspešnom. And the result shows more than the two nations' security. A ovi rezultati pokazuju da je bezbednost naše dve nacije na vrlo visokom nivou. So this guarantee is not only for the two nations but the whole region. Tako da garant mira nije samo za naše dve nacije, već za ceo region. Securing the rivers, the Tisa and the Danube. Obezbeđivanje reka Tise i Dunava. This is an international interest. To je ne samo naš, već međunarodni interes. And also important for not only the both countries, but for the European Union as well. I važan je ne samo za naše dve države, već za celokupnu Evropsku uniju.